الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Obično očekujemo i pretpostavljamo da su za objavu pojedinih ajeta ili većine ajeta povodi neke ozbiljne situacije, neka teške životne odluke i tako dalje, ali nekada i neke simpatične situacije znaju da budu povod ili znale su da budu povod objave kuranskog ajeta. U jednom kuranskom ajetu kaže se innama walijukumullahu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Kaže zaista vaši zaštitnici su Allah i njegov poslanik i oni koji vjeruju. Pa dalje ajet opisuje one koji vjeruju, kaže alladhina yuqimuna salate, oni koji namaz obavljaju, wa yu'tuna zakate i daju zekat, wa hum raki'un, doslovno dok su na ruku. I malo na prvi pogled ovaj ajet zvuči čudno da čovjek dok je na ruku u namazu da daje zekat. Zašto se to u tom ajetu pominje tako? Kaže se da je Ali radijallahu anhu zajedno sa ostalim ashabima klanjao za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i kaže došao jedan siromah, jedan prosjak, bio prilično dosadan, uznemiravao, dajte da je ko će dati sadaku, dajte pomozite i tako dalje, kako je već tražio sadaku, oni su na ruku. To je vjerovatno bilo vrijeme tek uspostavljanja, odnosno utemeljivanja namaza i možda ni svi nisu znali kako šta se može u namazu i šta se ne može u namazu. I kaže dok je Alija radijallahu anhu bio na ruku, htio je da utiša ovoga prosjaka, da mu nekako da znak da sačekaj dok preklanjamo pa ćemo ti dati. I kaže Alija na ruku i pruži ruku ovako, a ovaj shvati Aliji na ruku prsten, skine mu prsten lijepo s ruke i ode. I Alija kaže ostane bez prstena, on je shvatio da je to, ovaj siroma je shvatio to, evo sadaka, to je to. Ali kaže, Ali radijallahu anhu nije bilo žao nakon toga, jer je zbog štetova je prsten, što se kaže, izgubio je prsten, ali je bio povod objave ovog kuranskog ajeta. Ovo nam govori da mjesec u Ramazanu srećemo se sa novim klanjačima, sa ljudima koji tek nešto započinju. Nemojmo da nam bude žao ako nešto ode od našega imetka ili strpljenja ili bilo čega. Dakle, znajući da ajet se u propisu ne odnosi na to da sad čovjek treba davati zekat dok je na ruku, već eto ta simpatična situacija je bila povod da Ali radijallahu anhu ne bude žao prstena, a i da vidimo nekada i takve situacije mogu biti povod objave. Allah dragi da vas nagradi. Selamu alejkum.